Vlašić ima slobodnog ovdje Oršića, evo lopte za Oršića, tamo Petković maše, ide i Majer prema naprijed, Oršić, povratno za Petkovića, Petković! Bruno Petković! Evo ga! Evo gola, evo izjednačenja! Pa je li ovo moguće? Pa bravo! Evo prilike za Oršića, Oršić u kaznenom prostoru, povratna, udarac, 1-1! 1-1, Bruno Petković je strelac. Istek 116. minuta utakmice, Hrvatska vraća rezultatski egal. Oršić, šansa je, gol je. Livaković! Brani Livaković, Hrvatska ima prednost posle prve serije. San o 6. tituli Brazila je upravo završen. Hrvatska ide u polufinale. Hrvatska je eliminisala Brazil. Ponovo penali i ponovo sreća na strani hrvatske selekcije. Marquinhos, ne. Hrvatska je u polufinalu. Hrvatska je u polufinalu svetskog prvenstva. Brazil je sam ispustio mesto među 4 najbolja tima. Marquinhos je promašio! Marquinhos je promašio! Idemo u polufinale, ljudi!